Napredovanje ruskih snaga u Ukrajini vodi ka porazu oruženih snaga Ukrajine, izjavio je penzionisani oficir službe bezbednosti Ukrajine SBU Oleg Starikov u intervju sa novinarom Aleksandrom Šelestom. Rusija je postavila cilj da uništi naše trupe, vojni cilj je poraz vojske. Pravci ka Krasnoarmejsku, Kurahovu, Ugljedaru i Kupjansku vode ka ostvarivanju tog vojnog cilja, porazu ukrajinske vojske, istakao je Starikov. Pored toga, bivši oficir je kritikovao ukrajinsku vladu zbog zadatka da se vrati na granice iz 1991. godine, nazvavši to nevojnom strategijom.